sklopu promovisanja mladih talenata i koncertne sezone Vreme je za klasiku, Muzička škola Živorad Grbić predstavit će Nikolu Todorović i Teodoru Rafailović, učenike ove škole. Publika će uživati u djelima Baha, Mozarta, Chopina, Rahmanjinova, a koncert predstavlja valjevsku promociju za nešto što mladi dvojac očekuje krajem predstojeće nedelje. Sutra smo odlučili da napravimo zajednički koncert. Učenica treće godine, Teodora Rafailović i ja, da osiramo program kojim ćemo predstavljati školu na republičkom takmičenju u Beogradu, koje se održava ove nedelje. Ona će nastupati sa svojim programom u četvrtak, ja ću u subotu, i onda ćemo taj program predstaviti u valjevskoj publici ovdje. Klavir je počeo da svira sa 9 godina, a kako je vrijeme odmicalo, odlučio je da nastavi sa sticanjem muzičkog obrazovanja na ovom instrumentu. Klavir sam imao kući uvek sve vrijeme, ali ne znam što sam tek sa 9 godina počeo, čudno je to. Ali sa 9 godina sam upisao muzičku školu ovdje i završio 6 godina osnovne, tamo negdje pred kraj 6. razreda sam se odlučio da nastavim dalje i upisao ovdje srednju muzičku. Dalje planiram akademiju da nastavim. Pa što se tiče rezultata, meni bar neke značajne nagrade, to je treća nagrada sa republičkog takmičenja u Beogradu i prva nagrada republičkog takmičenja osnovnih škola u Smederevu, ne znam sad tačno koje godine je to bilo, i ove godine, na primjer, internacionalno takmičenje u Sremskoj Mitrovici, prva nagrada. Mladi pijanista govorio je o ranijim nastupima pred valjevskom publikom, uporedivši ih sa koncertima u ostalim gradovima u državi. U nekoj vrsti probe pred koncerte i naša ekipa imala je priliku da čuje Beethovenovu sonatu. Nastupi u Valjevu se uglavnom svodi na par mjesta. Bilo da je to muzej, ova sala ovdje, sala muzičke škole, bilo to da je dom kulture ili gimnazija. Uglavnom, nije mi prvi put da držim ovakav koncert, imao sam već 3 solistička koncerta, na kraju prve, druge i treće godine srednje. Mislim, kad sviram u drugim gradovima, da mi je nekako opuštenije. Kada sviram pred poznatom publikom, onda mi je malo teže, prosto, ne znam, trema i sve to. Todorović je priznao da su nastupi u Valjevskoj gimnaziji i tehničkoj poljoprivrednoj školi pomogli da i van obrazovne ustanove u koju ide predstavi svoj rad široj publici, odnosno učenicima i profesorima iz ovih škola.